Poštovani gledaoci, dobro vam veče. Vi pratite novo izdanje informativne emisije Neon Info. Moje ime Aldina Ćurtović. U subotu je raspisan javni poziv za podnošenje zahtjeva za dodjelu plastenika u sklopu projekta Ekonomsko osnaživanje najranjivih porodica Međunarodne organizacije World Vision u Bosni i Hercegovini u saradnji sa općinom Kalesija. 15 korisnika će biti podržano kroz dodjeljivanje plastenika sa sistemom za navodnjavanje. Organizacija World Vision u Bosni i Hercegovini u saradnji s općinom Kalesija raspisala javni poziv za podnošenje zahtjeva za dodjelu plastenika na području općine Kalesija. Projekat sufinansira i općina Kalesija u iznosu od 40%, Međunarodna organizacija World Vision u iznosu od 40% i krajnji korisnik u iznosu od 20% od ukupne vrijednosti plastenika. Podnosilac zahtjeva treba ispuniti određene uslove. Osnovni su uslov da ti aplikanti do sada nisu koristili donaciju u vidu plastenika od općine Kalesija, da je prednost imati višečlane porodice, porodice sa djecom, porodice koje imaju uslov osnovni je da imaju zemljište i da imaju tehničke uslove za navodnjavanje, odnosno vodu na toj parceli na kojoj će biti postavljen plastenik. Kandidati koji ostvare pravo na dodjelu plastenika obavezni su prisustvati edukaciji o plasteničkoj proizvodnji. Po sporazumu je općinski načelnik predvidio s ovom organizacijom partnerskom da odabrani korisnici prođu određeni vid obuke, znači da pravilno koriste plastenik, da koristi kapacitet plastenika u toku cijele godine, a ne samo u nekom ljetnom periodu i tako dalje. Plastenici će biti savremeni sa pratećom opremom. Javni poziv je raspisan u subotu, odnosno 15. augusta, rok za podnošenje zahtjeva je 15 dana. Od početka raspisivanja javnog poziva vlada velika zainteresovanost za ovakvu vrstu podrške, dodaje Tosunbegović. Sve dodatne informacije mogu se dobiti u stručnoj službi općinskog načelnika ili na broj telefona 035 367 700 svakim radnim danom od 8 do 16 sati, te na broj telefona 063 776 715 World Vision. Zajedničkim operativnim radom postrojbe granične policije Zvornik i policijske uprave Kalesija 16. augusta u poslepodnevnim satima na području općine Kalesija kontrolirano je vozilo marke VW Jetta kojim je upravljao državljanin Bosne i Hercegovine inicijala KE. U vozilu se nalazilo 6 osoba afroazijskog porijekla državljani Pakistana zbog sumnje da se navedena radnja dovodi u vezu sa izvršenjem nedopuštene radnje krijumčarenja ljudi i transporta krijumčarenih preko područja Bosne i Hercegovine. Dalji rad na predmetu je ustupljen policijskim službenicima postrojbe granične policije Zvornik, koji su u službene prostorije postrojbe proveli 6 nezakonitih migranata i jednog državljana Bosne i Hercegovine. O događaju je obavještan dežurni tužitelj tužilaštva Bosne i Hercegovine. Najmanje 32.000 ljudi u Bosni i Hercegovini ostalo je bez posla od početka pandemije koronavirusa, no to je izgleda tek vrh ledenog brijega. Nova otpuštanja, posebno u sektoru hotelijerstva i ugostiteljstva, očekuje se već na jesen. Ugostiteljska djelatnost, hotelijerstvo, trgovina, umjetnost, ali i proizvodnja najviše su pogođeni posljedicama koronavirusa. Mnogi privredni subjekti rade sa 20% do 50% kapaciteta. Neki su silom prilika morali staviti ključ u bravu. Da je palo, potvrđuje broj radnika koji su ostali bez posla, najviše u uslužnom sektoru. Ništa bolja situacija nije ni u Republici Srpskoj. Prijedlog izmjena i dopuna zakona o zdravstvenom osiguranju na kojem insistira Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine trebao bi se uskoro naći u parlamentarnoj proceduri. Prijedlog predviđa smanjenje broja dana bolovanja koji idu na teret poslodavca te bolovanja prilikom povreda na radu. Bosna i Hercegovina ima 3 puta veći prosjek bolovanja od prosjeka Europske unije, odnosno njihov prosjek bolovanja je 6,5 radnih dana godišnje, podsjećaju poslodavci. Suština svega je da poslodavci nastoje smanjiti obaveze naknade plata na njihov teret sa 42 na 15 dana. Cilj je, tvrde poslodavci, smanjiti zloupotrebu bolovanja.
Berba šljive u Bosni i Hercegovini trenutno je na vrhuncu, a ovogodišnji urod šarolik je u zavisnosti od regije do regije. Kada se podvuče crta za dva entiteta i Brčko distrikt, naša zemlja je postigla dobar uspjeh po izvezenim količinama u zemlje Evropske unije, a ova slasna vrsta voća prvi put je stigla do Švedske i Danske. Tuzlanski kanton, Brčko distrikt i Semberija prepoznatljivi su po uzgoju šljive koja godinama ispunjava rigorozne kriterije zemalja Evropske unije u odnosu na prethodne godine. Ove tri regije u 2020. imaju šarolike uspjehe zbog činjenice da im vremenske prilike nisu isto išle na ruku. Njemački privrednici izrazili su nezadovoljstvo namjerom vlade te države da ograniči priliv radne snage sa Zapadnog Balkana na 25.000 godišnje. Privrednici navode kako je uredba o Zapadnom Balkanu, koja je na snazi od januara 2016. godine, otvorila mogućnosti za zaposlenje u Njemačkoj ljudi iz Albanije, Bosne i Hercegovine, sa Kosova i za sjevere Makedonije, Crne Gore i Srbije. Istovremeno smanjila ilegalnu migraciju i predstavlja uspješan model njemačke migracione politike, prenosi agencija Tan Jung, pozivajući se na njemačke medije. List dalje navodi kako od dodatne radne snage nisu profitirala samo poduzeća, već i njemački fondovi socijalnog osiguranja. Kako prenosi Deutsche Welle, nacrt zakona na kojem radi ministarstva, kako bi se broj radnika sa Zapadnog Balkana ograničio na 25.000 godišnje, naišao je na kritiku sa više strana. U organizaciji mjesne zajednice Vukovje Donje odigran je četvrti memorialni turnir. Učešće uzelo 14 ekipa. U jednoj ekipi igrali su otac i kćerka. Ono što je još bilo specifično za ovaj turnir jeste da je igranje u sali osnovne škole Vukovje izazvalo emocije i probudilo uspomene kod onih koji su upravo tu počinjali svoju odbojkašku karijeru. Kiša jeste pokvarila planove, ali nije prekinula održavanje četvrtog memorialnog turnira u Vukovijama. Umjesto na pjesku, turnir je održan u sali osnovne škole Vukovije. Zahvalio sam učesnicima, momcima koji su došli po ovakvom vremenu da proprate ovaj naš četvrti memorialni turnir poginulih boraca Donje Vukovija. Turnir organizuje mjesna zajednica pod pokroviteljstvom načelnika opštine Sejada Đavća. Ovim putem se posebno zahvaljujem načelniku opštine koji je svake godine do sad, a evo i ove godine, generalni pokrovitelj ovoga turnira. Ono što želim istaći jeste da i danas je turnir bogat sa ekipama, imamo 14 prijavljenih ekipa. Evo, znači zbog vremenskih uslova nije održano na pjesku, održano je ovdje u ovoj sali. Organizovali smo se, učesnici su zadovoljni s turnirom. Tako da još jednom napominjem, zahvaljujem se svim učesnicima, posebno našem predsjedniku Adanu Kaliću, predsjedniku odbojkaškog kluba Bosna Kalesija, koji je sve igrače doveo ovdje, koji svi učestvuju ovdje u fazi priprema su. Tako da naravno se njima zahvaljujem i zahvaljujem se svima onima koji su koji prate ovo, koji vole odbojku, vole sport i tako. Igranje u sali osnovne škole Vukovije probudilo i uspomene kod Adnana Karića, predsjednika odbojkaškog kluba Bosna Kalesija. Vjerujte, kad je odbojka u pitanju, ja sam dužan, a i da nisam dužan na svaki turnir, ja bi došao sa svojim igračima. Ja odbojku volim, to mi je u duši. Već 25 godina sam odbojec, tako da velika je stvar na ovim turnirima biti. Ja nikad jedan turnir neću propustiti svojim igračima. Ono što je ste danas loše desilo, to je loše vrijeme i žao mi što turnir nije održan obec na pjesku, da smo planirali malo neke i prigode iz kluba za sve učesnike i tako da nam bude malo interesantnije, malo svega, međutim dolazak u ovu salu je malo nešto, prvo budi neke emocije u meni i u Nedžadu sigurno. Mi smo sredinom 90. godina krenuli iz ove sale igrati odbojku, moja prva povreda se desila u ovoj sali. Tako da, vjerujte, malo mi, zažao mi je zbog vremena, ali mi je malo drago što smo u ovoj sali posjetili smo neke stare dane. Ono što je još bilo zanimljivo na memorialnom turniru jeste i što su u jednoj ekipi igrali otac i kćerka, Nedžad i Neira Imamović. Dobro, evo malo emocija. Zaista mi je drago što je kćerka odrasla koja igra već Premier ligu, igra u odbojkaškom klubu Smeč Lukavac. Tako da mi smo se dogovorili da igramo, emocije su to velike zaista i to je nešto što čovjek treba da živi. Turnir je u ime načelnika općine Kalesija, ali i Sportskog saveza ima odbojkaškog kluba Bosna Kalesija, otvorenim proglasio Adnan Karić.
Gradina je savladala Bosnu u Kalesi sa 2:4. Gosti su do pobjede stigli preokretom u drugom poluvremenu kada su postigli 4 pogotka. Bosna je bolje otvorila utakmicu i nakon poluvremena imala rezultat od 2:0. Međutim, u nastavku susreta gosti su izjednačili, a do kraja utakmice stigli do pobjede. Domaći su poveli golom Šljivića koji prizemnim udarcem pogađa desni ugao gostujućeg gola. Prednost Bosne povećao je Mujkić. Veći dio posla odradio je Hrbat koji je odlično uposlao Mujkića, kojim nije bilo teško pogoditi mrežu Gradine. U drugom poluvremenu Gradina je uspjela preokrenuti rezultat. Prvi gol za goste postigao je Isanović, koji je nakon kornera najviši u skoku i glavom pogađa za 2:1. Izjednačio je Mujić preciznim udarcem iz kosa sa desne strane. Treći gol za Gradinu postigao je ponovo Isanović iz 11 terca nakon prekršaja koji je u svom 16 tercu napravio Palislamović. Konačan rezultat postavio je Kadrić. Utorak u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa pljuskovima i grmljavinom koji lokalno mogu biti izraženi. U jutarnjim satima po kotlinama i uz riječne tokove u Bosni će biti magli, vjetar slab do umjerene jačine. U Bosni vjetar zapadnog i sjeverozapadnog smjera, u Hercegovini vjetar jugozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između 14 i 18, na jugu zemlje do 22. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 25 i 30 stepeni Celzijusa. Poštovani gledaoci, bilo je to sve za ovo izdanje informativne emisije Neon Info. Pratite nas ponovo sutra u 18:45. Do tada pratite naš portal www.ntv.ba i naše Facebook stranice Kalesi Online i Neon Televizija. Ugodnu noć vam želim.